Dobrodošli na prikaz sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije. ...u tri različite verzije. ...kroz demonstraciju tehnika izvedenih u katama, kako bi se pokazala njihova praktična primjena u borbi sa protivnikom. Drugi segment na prikazu tehnika deranja u urbanoj sredini čini evakuaciju povređenih iz nepristupačnih objekata. Pripadnici jedinice iz... Timovi vrši upad na objekat i stvarajući akcija je izvedena sinhronizovano i jednovremeno uz korištenje sredstava za privremeno onesposobljavanje sa ciljem uništenja terorista i oslobađanja talaca. Terorista u desu na ote pomože. Thank you.